Na Republičkom školskom atletskom prvenstvu Srbije, koje je održano u Kraljevu, učenik 6. razreda osnovne škole u Ivanju Harun Inajetović osvojio je zlatno odličje, jer je distancu od 60 metara istrčao za 8 sekundi i 6 stotih. Trčao sam na 60 metara 5. i 6. razred. Na školskom takmičenju sam bio prvi, pa onda na opštinskom, pa na okružnom, pa na međuokružnom i onda na Republičkom sam bio prvi trčanju na 60 metara. Ne treniram ništa, ovo je od ove godine, nastavnica i moja porodica su mi podstakli da trčim i ja sam se potrudio da što bolje istrčim da bi prvo njih napravio se zadovoljni, pa onda i sebe i zadovoljan sa svojim uspehom na takmičenjima. Njegov vršnjak Veljko Lazović ove godine je uspeo da osvoji prvo mesto na okrugu u skoku u dalj, što mu je obezbedilo plasman na međuokružno takmičenje. Ja sam se takmičio u skoku u dalj za 5. i 6. razred. Bio sam prvi na opštinskom i na okružnom, a na međuokružnom sam bio 4. Treniram košarku, ne treniram atletiku. Prošle godine sam ja bio na Republičkom, ove godine nisam imao sreće zato što bila jako konkurencija baš i zadovoljan sam s uspehom. Direktorka škole Irena Matović ističe da je veoma zadovoljna uspehom koji su đaci ostvarili na takmičenju iz fizičkog vaspitanja, posebno kada se ima u vidu da su se pripremali u veoma skromnim uslovima. Ove školske godine najbolji rezultati su postignuti iz predmeta biologija i atletike, tako da smo ponosni na sve naše učenike koji su u saradnji sa svojim predmetnim nastavnicima postigli ove divne rezultate. U narednom periodu škola će se truditi da obezbedi što bolje uslove za njihov rad, za učenje, za sticanje znanja. Kao što i sami znate, škola se trudi zajedno u saradnji sa lokalnom samoupravom da poboljša uslove nastave fizičkog zdravstvenog vaspitanja. Tako da se nadamo da ćemo u narednom periodu omogućiti svim našim učenicima fiskulturnu salu, a samim tim adekvatne i bolje uslove za izvođenje nastave. Ovaj problem bi trebalo da bude rešen otkupom parcele do školskog dvorišta i izgradnjom fiskulturne sale. Možda će uspesi đaka na takmičenju iz fizičkog vaspitanja biti motivacija lokalnoj samoupravi da ubrza ceo proces, budući da se o projektu izgradnje sale i otkupa zemljišta za skupštinskom govornicom priča već nekoliko godina, međutim, na terenu se ne vidi nikakav pomak.